Lijep pozdrav svima. Tražimo hitnu evaluaciju projekta državne mature u koji je do danas ulupano više od 400 milijuna eura. Ponovit ću još jednom, državna matura je uvedena 2010. godine. Tada je plaćena, ne znam imate li te podatke, ali evo dajem vam ih ja, više od 260 milijuna kuna. I do dana današnjega je ulupano više od 400 milijuna eura. A što imamo? Imamo državnu maturu na kojoj padne gotovo 5000 učenika svoj vlastiti materinji jezik. Imamo državnu maturu za koju 60% svih učenika plaća dodatne pripreme po nekoliko stotina eura. Razvio se sjajan biznis za neke. Baš sjajan biznis. Što nam to govori o samom sustavu? Što nam govori o školama? Što nam to govori o državnoj maturi? Ta činjenica. Imamo dakle projekt koji je 2010. plaćen više od 260 milijuna kuna. A u ovih 13 godina je utrošeno novca poreznih obveznika više od 400 milijuna eura. Koji je rezultat? Kao član Odbora za znanost, kulturu i obrazovanje u ime svoga kluba, kluba Mosta, tražim hitnu evaluaciju propalog projekta državne mature. Državna matura je uvedena između ostaloga kako ne bi bilo prijemnih ispita na fakultetima. Nekako se hrvatska javnost i svi pravimo se blesavi. Državna matura je uvedena da nema prijemnih ispita. A što imamo? Fakulteti se pinke ne odriču, pa imamo mnoge fakultete koji ne da su uveli prijemne, nego od prijemnih nikada nisu niti odustali. I onda imate pravni fakultet, stomatološki, imate medicinu, arhitekturu, imate ekonomiju koja ima opet prijemne za svoje dakle studente. A 2010. kada je uvedena famozna državna matura i u nju ulupano 260 milijuna kuna i nešto više, bilo je rečeno kako će njezini rezultati pomoći u korekciji cijelog sustava. Ali tko je odgovarao onda za toliko loše rezultate? Koji smisao je projekta koji daje tako loše rezultate, a košta toliko mnogo? Isto je važno pitanje kad se, na primjer, famozna agencija spustila do zbornice i tražila rješenje u bazi zajedno s nastavnici. Ja sam radio 16 godina u školi, pa nikad to nisam doživio. Ako su to možda doživjeli učitelji, evo, ove godine ili prošle, neka kažu, ali ja čujem, dakle, iz zbornica, da se to nije dogodilo. U pravilu se, znate kad se spuštaju, kad dođu prijave neke, ili pa onda anonimne ili tako, onda se spuštaju do škole, do zbornice. Previše nelogičnosti. Svaki peti gimnazijalac pao je materinji jezik. I to pao daleko ispod praga. To su porazni rezultati. Što to govori o kvaliteti nastave? O kvaliteti, ako hoćete, učitelja. Zašto nismo izgradili sustav koji će kvalitetne učitelje nagrađivati? Nama toga nedostaje, da mi ljude koji rade dobro svoj posao nagrađujemo. Ali onda isto tako ljude koji ne rade dobro svoj posao sankcioniramo. Dakle, mi živimo u nekom društvu gdje je sve dobro, samo ne talasaj. Ako hoćete u politici, u bilo kojim nekim institucijama, u društvu, samo sve je dobro. Mi živimo neodgovorno društvo, neodgovorno postojanje. U bilo čemu, koju god uzmete branšu, ajde recite kad zadnji put je netko bio kažnjen, možda to grozno zvuči, ali to je činjenica. Zato jer je neodgovorno, loše radio svoj posao. Ali isto tako, kada je vas, evo, novinari, djelatnici medija, nagradio netko i rekao, čovječ, ovaj mjesec napravio si toliko izvještaja, toliko novinskih članaka, ovo je bilo jako dobro, ovaj ti je najčitaniji, 200 eura na plaću. Pa oprostite, zar te ne bi to potaknulo, želim dalje biti još bolji, napredovati, rasti. A mi imamo sustav, kad pričamo o školstvu, ali identično je svugdje, u trulom sustavu neodgovornosti, frende, niko te ne dira, samo ne talasaj. Nemoj baš previše podizat glavu, nemoj postavljati neka suluda pitanja, nemoj slučajno tražiti odgovornost od nekoga, od ravnatelja, od kolega učitelja,
Nemoj pitati zašto puštamo djecu ranije, zašto nismo na nastavi, nemoj to raditi. Budi dobar. Znate, budi dobar. U sportu isto tako. Zašto trčiš toliko brže od drugih, onda će nama trener dati isto da i mi moramo toliko trčati. Dakle, to sam sve proživio i osobno. Uvijek je to tako, društvo neodgovornosti. A ja želim odgovornu Hrvatsku. I želim Hrvatsku u kojoj će svatko odgovarati za svoje postupke. Za one dobre stvari biti nagrađivan, ali za one loše imati određene sankcije. Imamo brdo na tisuće, tisuće kvalitetnih i dobrih nastavnika u sustavu. I to je činjenica. Ali isto tako činjenica je da su mnogi zalutali u školi. Mnogi su tamo uopće ne znaju ni što rade. Isfrustrirani i to se onda prenosi na djecu. A u stvari možda nikad nisu ni htjeli raditi svoj posao učitelja. To je poziv, kao i mnogi drugi poziv. Rekao bi Meša Selimović, kad bi stari imali vremena i bavili se s mladima, vezali bi ih u sebe zauvijek. A mi danas imamo da nam mladi završe školu, da nakon tri mjeseca, ma koja tri dana više ne žele pozdraviti svoje učitelje. A što nam to govori? Zaborave na njih. Dakle, nema pameti u ovom sustavu, nema pameti u tome da, na primjer, mladi koji žele upisati violinu na glazbenoj akademiji, strepe hoće li proći matematiku. Pa to je suludo. To je potpuno suludo. Učenik osmih razreda treba analizirati kroz male mature, da bi se tu dobila slika kvalitete rada učitelja, ali i znanja učenika. A onda bi taj famozni nacionalni centar, kojem nitko nije kriv, odnosno, oni nisu nikad krivi za ništa, jel? Uvijek je kriv neko drugi, nacionalni centar, ne, oni samo upiru prstom u druge. Nevjerojatno, ne. Nevjerojatno, čardak, ni na nebu, ni na zemlji. A onda taj nacionalni centar bi mogao preusmeriti svoje snage na podizanje kvalitete obrazovanja, na primjer u nekoj školi ili regiji, gdje su slabiji rezultati, gdje su neke teškoće. I onda dođu u bazu i kažu, ajmo vidjeti pomoć učiteljima školi, kako sve nadograditi. Držim da djecu treba maknuti od stresa, držim da djecu našu treba maknuti od propalih projekata u koje se lupaju milijuni i milijuni eura radi busanja u prsa pojedinaca velikog ega ko tri učke i četiri sljemena, da oni pričaju o svojim velikim djelima, a učenike treba vratiti kući. Učenike treba vratiti svojim učiteljima. Učenici trebaju polagati mature pred svojim učiteljima. Vratiti onaj ljudski dio polaganja matura. Onaj dostojanstveni. Onaj na koncu kak dobar dio vas je tako polagao mature, nemojte mi zavjeriti na ove što ću reći, čini mi se da smo mi puno bolje ispali što se tiče obrazovanja i polaganja naših matura, nego naši klinci u ovim propalim projektima. I za kraj. Jako je zanimljivo i simptomatično da od 2010. do 2024. nikada nije provedena evaluacija državnih matura. Dakle, nikada. Zamislite vi da trošite 400 miliona eura i nikom ne polažete račun. I imate klince koji padaju, imate uvijek ovo, imate, ali nitko nije kriv. Nema nikakve evaluacije. I zato, kao saborski zastupnik, kao onaj koji je bio u prosvjeti 16 godina, ali kao član Odbora za znanost, kulturu i obrazovanje, evo, tražim u ime kluba Mosta da se hitno i žurno provede evaluacija državnih matura i da prekinemo ulupati stotine milijuna poreznih obveznika, novca poreznih obveznika u propale projekte. Hvala. Ima neko pitanje oko teme? Hvala. Ja rekao samo onda oko zadnjih dana i ocjene ovoga saziva. Evo, praktički malo ste bili u sabornici u ovom sazivu za 25 dana, ali evo kad uspoređujete s onim prošlim, kvaliteta rasprava, odnosi vladajućih i oporbe, kako bi se to ocjenilo? Ja se nadam da ću u narednom vremenu u Hrvatskom saboru imati mogućnosti upoznati kolege koje nisam baš ova dva mjeseca vidio. Sabor je otprilike poluprazan, ali to ljudi žele, to naš narod želi, narod točno zna koga je birao i u prošlom sazivu sabora, nakon jedno dvije, tri godine što sam već bio u saboru, onda sam pitao kolege, tko je ovaj,
Dakle, nisam znao, u doslovnom smislu nisam mogao prepoznati tko je taj kolega, osim naslutiti je li iz kvote vladajućih ili oporbe s obzirom na kojoj strani sabornice sjedi. Ne mogu vam govoriti o drugima jer je vrlo nezahvalno, ali mogu vam govoriti o sebi. Dakle, ja više kritizirat, iako sam se trudio ad hominem, stvarno neću na nikoga i u prošlom sazivu, iz mojih usta više nećete čuti, dakle, o nikome neku, ajmo to tako reći, lošu stvar, ali, dakle, trudit ću se stvarno biti vrlo konstruktivan i u dosta sam odbora, kroz te odbore raditi u Hrvatskom saboru i na terenu i dati sve od sebe, opravdati povjerenje 5000 Riječana i Istrijana koji su mi preferencijalno dali glas i 11700 glasova koliko je dobio Most u mojoj 8. izbornoj jedinici. Hvala vam. Aha, čekam. A, otvorili smo sad kutiju. Ne, ja vam mislim da je neko zabrljao tamo, da je to u doslovnom smislu proceduralna pogreška i ja ne vjerujem da će HDZ na daljinski Brisela, da će oni bilo šta slučajno u to taknuti. To će vam biti izglasano. I ti studiji će biti izglasani i to će biti odobreno i ja mislim da ipak gazde koji su iznad, da oni su puno moćniji od ovoga što se nama tu predstavlja i oni će tu poslušno odraditi sve što treba, a onda će drugim kolegama, šta ja znam, otvoriti neki muzej pa će onda opet ovi moć PR-ovski govoriti o tom muzeju, a narod će zaboraviti jer u pravilu narod manje više kao zlatne ribice pamti, tako da to je to što se tiče toga. Da, dakle ja mislim da će to biti, bez obzira što ja mislim konkretno o tome, vi otprilike svi znate moj stav, dakle ja stvarno mislim da neke neznanstvene metode ne bi trebale biti financirane javnim novcem, jeli? Dakle, ako netko privatno želi, može na Libertas ili nekim drugim učilištima imati edukacije kakve god želi, ali ovdje tu mi vidimo neku indoktrinaciju koja je moguće, provodi se, ali kažem, s obzirom na iskustvo koje ja imam, evo sad nešto više 4 godine u politici, mislim da je u doslovnom smislu to samo malo odgađanje pred ljeto, jeli, a onda će to na jesen već se to spinirat s nekim akcijama, pa će se pričati o nečem drugom, a ovo će proći ispod tepiha. To je to. Planova imamo mnogo. Sigurno ću se odmoriti jer mi je muka više od svega. I baš mi je muka, dakle baš imam ono jako puno pitanja u glavi, pa ću iskoristiti priliku za malo povući se u osamu, sam sa sobom, onda tu jedno tjedan dana razmisliti o svemu i vidjeti šta i kako dalje, a onda definitivno posvetit ću se svojoj obitelji i svojoj dragoj, tako da ću onda biti sa kćerima ostatak ljeta. Ako me pitate hoću li raditi, znate kako političari, radit ću svaki dan, čvrsto obilazit ću sve ovo, dakle neću vam to obećati jer neću se tako ponašati. Ali ne znam, evo, branitelji su me zvali, dragovoljci, da se 4. kolovoza penjem s njima na Velebit, ići tamo, popodne ću biti na Alci, 5. ću biti naravno na Oluji, Danu pobjede. To je ono što, na primjer, sada znam i zvalo me 3 mojih pčelara da ih posjetim, otići ću vidjeti kako im idu pčele, košnice i to, i jednog stočara. To je ono što ću ja raditi, ali ja sam otvoren, transparentan, sve puštam na svoje društvene mreže, tako da oni koji žele točno će znati gdje je njihov zastupnik i s čime se on bavi preko ljeta. Hvala vam. Da se otvore rodni studije, to je tada, evo, prošli ispod radara, nitko nije komentirao, sve je bilo okej. Okay. Međutim, sada kada su predložili, su stavili proceduru za snimanje rodnih studija, o tome se velika razlika prodaje. Što mislite, zašto je to tada prošlo ispod radara, a sada je se od toga... Ne bih znao. Nama stvarno i nama koji smo tu i pratimo i zakone, stvarno pratimo i čitamo bar ono što je naša tema i dogodi se da neke stvari vam prođu ispod radara. I stvarno se dogodi. Dakle, u tom ludilu u kojem živimo, bombardiranju informacijama i nekad neke stvari možda na koje bi se trebali osvrnuti, jednostavno se ne osvrnemo. Jel'? Tako da nemam odgovor na vaše pitanje i to je to. Hvala vam. Samo možda Forte Nova je izabrala komentar. Nemam komentar. Hvala vam.